Lokalni izbori 2024. Izborna hronika. Predstavnici svih šest opštinskih odbora Demosa sa područja Istočnog Sarajeva podržali su kandidaturu Ljubiše Ćosića iz SNSD-a za gradonačelnika Istočnog Sarajeva. Sporazum o podršci potpisali su potpredsjednik Demosa Aco Stanišić i Ljubiša Ćosić. Ćosić ističe da zajedničko učešće SNSD-a i Demosa u vlasti u proteklom periodu na nivou grada nije obilježeno nikakvim trzavicama, što je i dalo osnov da se ta saradnja i nastavi. Ja sam zahvalan ljudima iz Demosa što mi pružaju podršku u kandidaturi za gradonačelnika. To me obavezuje. Obavezuje me kako prema njihovim aktivistima, tako i prema onim koji dolaze iz SNSD-a. I ono što mogu da kažem, sigurno da će ova koalicija biti osnov buduće vlasti na nivou grada Istočno Sarajevo. Naravno da ćemo pozvati sve ostale koji budu slični našim programskim opredjeljenjima i našem budućem djelovanju, svem onome što hoćemo da uradimo u gradu Istočno Sarajevo. Pozvat ćemo i njih naravno, ali ovo je ona baza koja je do sad uspješno sarađivala i sarađivat će i od sad. Potpredsjednik Demosa Aco Stanišić rekao je da je nakon analize zajedničkog učešća u vlasti sa SNSD-om zaključeno da je većina planiranih projekata realizovana, a da će sve ostale aktivnosti biti nastavljene u narednom mandatu u istom koalicionom odnosu. Ova koalicija uz blage popravke sigurno može i dalje da vrši vlast najbolje za ovu regiju i njene građane, rekao je Stanišić istakavši da je Demos jedinstveno podržao kandidaturu Ćosića za gradonačelnika. Podržat će ga maksimalno, s obzirom da bolje kandidata sigurno trenutno nema. Koalicioni odnosi Demosa i SNSD-a u Sarajevsko-Romanijskoj regiji i u Republici Srpskoj su takvi da je dogovor da se koalicija iz prošlosti nastavi, poručio je potpredsjednik Demosa Aco Stanišić. Lokalni izbori 2024. Izborna hronika. Stanovništvu Sokoca nudimo program sanacije i izlaska iz stagnacije u kojoj se opština nalazi već 10 godina, poručio je sa centralne tribine na Sokocu kandidat SNSD-a za načelnika ove opštine Strahinja Bašević. I uz jasnu podršku Vlade Republike Srpske imamo jasan program koji treba da pokrene život ljudi u ovom gradu onako kako to ne zaslužuju. Mislim da je došlo vrijeme za promjene konačno jedne ekipe mladih ljudi koja treba da iskoristi svoju energiju da poboljša kvalitet života u ovom našem gradu i jednostavno došlo je vrijeme za promjene. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik pozvao je birače Sokolca da glasaju za Strahinju Baševića istakavši da je Sokolac opterećen brojnim problemima i ogromnim dugom. 24 miliona dug. To je previše za jednu ovakvu lokalnu zajednicu, to je bilo previše i za daleko ozbiljnije gradove. Ali u svakom slučaju, dakle, moramo tražiti izlaz. Mi sada nudimo izlaz koji se zove Strahinja. Ako ovi građani ovdje hoće, imaju našu podršku i te probleme ćemo rješavati. Nosilac liste SNSD-a za Skupštinu opštine Sokolac, Đorđe Radić, kaže da SNSD nudi stabilnost opštine i pomirenje građana. Dosta su zavađane, dosta su im pričane na njihove kolege, komšije, prijatelje, rodbinu. Dosta je bilo zavađe, dosta je bilo dijeljenja, vrijeme je okupljanja, vrijeme je sabornosti i vrijeme je da konačno stanemo zajedno da se borimo za našu Republiku Srpsku. Kandidat SNSD-a za gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je Sokocu, veoma važnoj opštini za grad Istočno Sarajevo, neophodna stabilizacija. Neće biti lako imajući u vidu trenutno stanje, ali sigurno da je ekipa predvođena Strahinjom Baševićem kao našim kandidatom za načelnika zajedno uz podršku grada Istočno Sarajevo će napraviti mnogo bolje stvari u Sokocu nego što je bilo to do sada. Na tribini su predstavljeni i kandidati liste SNSD-a za odbornike u Skupštine opštine Sokolec. Lokalni izbori 2024. Izborna hronika. SNSD u Pale dolazi sa obrazom, ima šta da pokaže jer su u mandatu SNSD-a završeni brojni projekti, poručio je na tribini u Palama predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Da nas očekuju da nosimo dalje odgovornost
da smo mi oni koji su državotvorni. To znači da stvaramo i jačamo državu i to je sve što činimo da uradimo. Kandidat SNSD-a za načelnika opštine Pale Damjan Škipina izrazio je uvjerenje u sigurnu pobjedu i zahvalio koalicionim partnerima za podršku. Svim drugim ljudima dobre volje koji su prepoznali program viziju Pala u budućnosti, ono kako smo mi to predstavili i zamislili, želim da se zahvalim našem predsjedniku, gospodinu Dodiku, koji je uvijek sa nama tu, daje podršku i podržava programe i ideje koje mi vidimo i realizujemo i onako kako Pale trebaju u budućnosti da izgledaju. SNSD očekuje ubjedljivu pobjedu i liste kandidata za Skupštinu opštine Pale i svojih kandidata za načelnika Pala i gradonačelnika Istočnog Sarajeva, rekao je nosilac liste SNSD-a za Skupštinu opštine Pale Boško Jugović. Želim da naglasim da u mojih 8 godina mandata podrška vlade Republike Srpske i predsjednika je bila neprikosnovena i zato moramo imati jedan kontinuitet. Ono sve što smo gradili, počev od ove dvorane, preko vodovodnih mreža, infrastrukture, puteva. Kandidat SNSD-a za gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je SNSD jedina partija koja može da okupi ljude i koja štiti Republiku Srpsku. Koja ima plan i za infrastrukturni razvoj, za sve segmente života u Republici Srpskoj. Vidimo da narod Pala vjeruje, vidimo da su Pale već odlučile, da je ovdje pobjeda SNSD-a, pobjeda naših kandidata, da mi idemo dalje u nove 4 godine borbe za Pale, za Istočno Sarajevo. Na tribini su predstavljeni kandidati liste SNSD-a za odbornike u Skupštine opštine Pale. Lokalni izbori 2024. Izborna hronika. Kandidat SNSD-a za načelnika opštine Istočna Iliđa Miroslav Vujičić očekuje ubjedljivu pobjedu na predstojećim lokalnim izborima. Siguran sam da je narod prepoznao naš program i naše ideje koje ćemo realizovati u narednom četverogodišnjem mandatnom periodu. Izašli smo sa konkretnim stvarima i ponudili smo alternativu u odnosu na postojeće, odnosno dosadašnje vlasti u Istočnoj Iliđi. Nosilac odborničke liste SNSD-a za Skupštine opštine Istočna Iliđa Staša Košarac ističe da je Istočna Iliđa 32 godine u zastoju. Istočna Iliđa svih ovih godina nije sarađivala sa institucijama Republike Srpske. To je politika koju ovi građani prepoznaju i koji žele da kazne novim izborima. Prvo i najvažnije, ukoliko Vujičić bude načelnik opštine u Istočnoj Iliđi, bit će izgrađeno obdanište za 300 djece, rekao je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Meni treba načelnik koji će ovu opštinu vratiti u srcu, a to je Republika Srpska, koji neće mrziti Republiku Srpsku, pa tako da on pregovara neovlašteno o tome da skoristi zemljište za proširenje aerodroma u Sarajevu. Jasna i efikasna vizija SNSD-a za razvoj najočiglednija je u Istočnom Novom Sarajevu, ističe kandidat SNSD-a za načelnika Istočnog Novog Sarajeva Jovan Katić, koji je i jedini kandidat za načelnika ove opštine. I ovdje odgovorno tvrdim da u ovoj kampanji sve ono što budemo predstavili kao programske ciljeve i ono što se budemo zalagali da ćemo uraditi u naredne 4 godine. Sve ključne projekte u Istočnom Sarajevu finansirala je vlada Republike Srpske, poručio je kandidat SNSD-a za gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i dodao da će se grad ravnomjerno razvijati od Sokolca do Trnova. Ovdje smo na šetalištu mi od Drag Lazić da im kažemo da je ovo Istočno Sarajevo, da je ovo Republika Srpska, da odavde kreće pobjeda i da ono što smo radili u Istočnom Novom Sarajevu u prethodnih 12 godina, da ćemo za kraći, duplo kraći rok da uradimo u Istočnoj Iliđi i pokažemo da smo ovdje Istočna Iliđa, Istočno Novo Sarajevo, dvije jedinstvene urbane cjeline u okviru grada Istočno Sarajevo od Sokolca do Trnova i pokazat ćemo da je politika koju vodi predsjednik Milorad Dodik politika koja grad Istočno Sarajevo predstavlja najvažnijom strateškom tačkom u Republici Srpskoj. Tamo gdje je SNSD na vlasti postoji saradnja sa institucijama Srpske i to je jedini ispravan put svake opštine i grada u Srpskoj, poručio je Ćosić. Lokalni izbori 2024. Izborna hronika.
U Trnovu je u proteklom periodu investirano mnogo. Vlada Srpske uložila je 30 miliona, a opština 4 miliona maraka, naveo je kandidat SNSD-a za načelnika Trnova Miroslav Bjelica. U narednom periodu imamo mnogo da radimo, hoćemo da se povežemo direktno sa našom olimpijskom ljepoticom, da napravimo direktnu putnu komunikaciju, da budemo znači direktno povezani sa Jahorinom, sa lokalitetom općina Bare. Moramo da radimo na razvojnim projektima iz poljoprivrede, iz privrede, moramo da radimo na turizmu, da otvorimo našu Jahorinu, odnosno našu Treskavicu, da uradimo izletište Kazani, što je biser ovdje naše opštine Trnovo. Nastavit ćemo sa pronatalitetnom politikom, sa svim dobrim praksama i uvešćemo jednu novinu. Za rođenje prvog djeteta bit će 2000 maraka, za rođenje drugog djeteta bit će 4000, za rođenje trećeg bit će 6000 i svakog narednog 6000. Podrška institucija Srpske Trnovu bit će nastavljena, rekao je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Moram da kažem za ovako jednu malu opštinu da je impozantni 30 miliona uloženo od strane vlade, ali ćemo u narodne 4 godine sigurno izgraditi ovaj put prema Jahorini, zašto treba oko 20 miliona maraka, i to ćemo sinhronizovano raditi načelnik i uprava. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik obećao je podršku u Trnovu na sastanku sa kandidatima SNSD-a za načelnika opštine Miroslavom Bjelicom i kandidatima SNSD-a za odbornike u Skupštine opštine.